Prema završnim računima u petogodišnjem periodu od 19.617 registrovanih malih i srednjih preduzeća u Federaciji Bosne i Hercegovine, 411 su gazele. U Republici Srpskoj od 8.925 registrovanih, 236 su gazela firme. Ko su najbolji među uspješnima u malim i srednjim preduzećima? Koje su kompanije koje najviše rastu i zapošljavaju? Upoznajte ih i vi na svečanoj dodjeli BH Biznis nagrada našim gazelama 25. aprila u Sarajevu i 26. aprila u Banja Luci. BH Business Awards 2012.